Milena. Zakon o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja ne definiše precizno rokove koji se odnose na izveštavanje političkih subjekata o potrošnji u toku izborne kampanje i stavlja u neravnopravan položaj različite kategorije političkih subjekata. Izborna kampanja u proteklom izbornom ciklusu je počela prije verifikacije izbornih lista političkih subjekata i u svom sadržaju je bila znatno intenzivnija i agresivnija u odnosu na prethodne izborne cikluse. U kampanji su korišćene gotovo sve tehnike promocije političkih programa političkih subjekata, među kojima su po prvi put u Crnoj Gori prednjačili video spotovi i oglašavanje putem društvenih mreža koje nije zaustavljeno čak ni u periodu predizborne ćutnje. Kada je u pitanju zloupotreba državnih resursa, dugoročni posmatrači CEMIA su na lokalnom nivou dobili brojne navode o korišćenju javnih resursa u svrhu političkog marketinga, kroz različite forme zapošljavanja u javnim preduzećima i ustanovama, otpisivanje dugova ili realizaciju infrastrukturnih projekata. Odluka Agencije za elektronske komunikacije da suspenduje internet saobraćaj putem aplikacija Viber i WhatsApp, koja je pravdana potrebom za zaustavljanjem neželjene komunikacije, predstavlja vid cenzure kojim su prekršeni demokratski standardi i ograničeno pravo građana da komuniciraju i da budu informisani.